Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas deklaraciju o zaštiti prava Srpske pravoslavne crkve na slobodno ispovijedanje vjere i prava na njenu imovinu u Crnoj Gori i 9 zakona. Narodna skupština usvojila je zakon o električnoj energiji uz usvojene amandmane. Usvojeni zakon o visokom obrazovanju uz amandmane vlade, koji su postali sastavni dio zakona, zakon o obezbeđivanju kvaliteta u visokom obrazovanju Republike Srpske i zakon o ostvarivanju prava na besplatnu pravnu pomoć u Republici Srpskoj. Na današnjoj sjednici vođena je rasprava o javno-privatnom partnerstvu, a cilj prijedloga ovog zakona jeste otklanjanje administrativno-tehničkih barijera i stvaranje povoljnijeg poslovnog ambijenta u privlačenju stranih i domaćih investitora u realizaciji kapitalnih projekata, izjavila je ministar financija Republike Srpske Zora Vidović. Novina je sljedeća da kao privatni partner može da se pojavi fizičko lice. U prethodnom zakonu je moglo da se pojavi samo pravno lice, znači da konkuriše za projekat pružanja javnih usluga. Važna izmjena također odnosi se na pravo jedinica lokalne samouprave da odlučuju o projektima javno-privatnog partnerstva. Kao primjer lošeg javno-privatnog partnerstva, poslanik PDP-a Draško Stanivuković je naveo nabavku radara za MUP Republike Srpske. U raspravu se uključio i predsjednik vlade Srpske Radovan Višković, koji je odgovorio na optužbe opozicije. Ako znamo da jedan radar može za 5 mjeseci 366.000 na bazi proračuna, za 7 mjeseci bi se isplatilo ulaganje 12,5 miliona. Dakle, ona firma koja bi uložila 12,5 miliona bi za 7 mjeseci isplatila sve što je uložila. 12,5 miliona, a zaradi za 10 godina 216 miliona. To su radari. I on i dalje ministar. Malo koji batina, sklanja ljude sa trga, malo mene udari i malo ovdje hoće da mu ne pare. Morao bi se malo obratiti poslanik Stanivuković svojim kolegama, starijim kolegama koji ovdje sjede duže mandata, pa da mu kažu ko i na koji način je zaustavio taj projekat. Ja kao šef kluba i to najveće pozicione partije. Smatrao sam i tada i sada da jedna takva priča nije trebala i nije smjela ići u tom pravcu i onda smo na vladi Republike Srpske donijeli odluku da to radi Republika Srpska i da ti 12 miliona obezbijedi. Premijer Višković je rekao da zbog situacije prouzrokovane pandemijom virusa korona moraju biti obezbijeđena financijska sredstva kako bi bila sačuvana javna potrošnja i zaustavljen pad bruto domaćeg proizvoda. On je naveo da je vlada prošlu godinu završila sa suficitom u budžetu od 70 miliona maraka. Da nije bilo korona virusa i da nije bilo ovoga što se desilo ne samo Republici Srpskoj nego čitavom svijetu, budžet Republike Srpske u 20. godini, onako kako je bio kreiran budžetom, sigurno da bi bio jedan od najboljih financijskih godina od postojanja Republike Srpske. Pa nisam valjda još i kriv što je došla korona. A vi znate da je Republika Srpska 5, 6 ili ne znam koliko godina funkcionisala bez tog MMF-a. Funkcionisala bi dalje. Da nije bilo korone. Dakle, hvala. Niko nije optužio premijera da je kriv zato što je došao koronavirus. Od kako smo ušli u skupštinu, uporno ga upozoravam koliko je pogubna stalna zaduženja, služenje neoliberalne dogme i bacanje novaca na razne gluposti. I mi uporno srljamo u jamu. Ja govorim, nemoj ti ići u jamu, nemoj da idemo u jamu. Suicidno je, svi mi propadamo. I vi nećete da slušate. Usvajate zakone o liberalizaciji tržišta električne energije koji će sutra dostaviti ljude bez posla i poskupiti cijenu struje. Današnja sjednica inače je započela dosta mirno i poslanici su bez rasprave prešli zakon o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o šumama. Rasprava o sudskim taksama neminovno je pokrenula debatu o kriminalu i korupciji u pravosudnom sistemu Republike Srpske. Neslaganje je bilo i oko pitanja rada sudskih vještaka. Jedan vještak izvještači sasvim suprotno od drugog vještaka. Šta su ti vještaci? Produžena ruka korupcije i sudstva.
Evo, ja vam tvrdim odgovorno da ti vještaci ne rade posao prema znanju i struci, nego rade prema sopstvenom nahođenju ili prema narudžbi. Njihov rad i način rada propisani zakonom i određenim aktima. Kako je na kraju sednice rekao predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović, drugi nastavak 10. redovne sednice je u ponedjeljak 29. juna u 10 časova. Na dnevnom redu je i prijedlog poslovnika Narodne skupštine Republike Srpske.